Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Dnevnik Srpske radio televizije. Za večeras izdvajamo. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić, govoreći za Srpsku radio televiziju, poručuje da će rekonstrukcija vlade biti 20. jula, te da će koalicija za budućnost Crne Gore dobiti mjesto potpredsjednika vlade i ministarska mjesta predviđena koalicijonim sporazumom. Ministar odbrane Crne Gore Dragan Krapović izrazio je uvjerenje da najavljena rekonstrukcija neće uticati na poziciju Crne Gore kao pouzdane članice alijanse, niti na njene aspiracije da se pridruži Evropskoj uniji. Ombudsman Siniša Bjeković poručio je, govoreći u Skupštini Crne Gore, da je nedopustivo ćutanje administracije, navodeći da državni organi često ne odgovaraju na molbe i zahtjeve građana. Odbornik Nove srpske demokratije u Skupštini opštine Berane, Milorad Đukić, isključen je iz te stranke nakon brojnih napora da Đukić podrži dogovorenu rotaciju funkcija predsjednika opštine i predsjednika Skupštine opštine Berane. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je manastir Studenicu. Predsjednik Skupštine Crne Gore i Nove srpske demokratije Andrija Mandić, govoreći za Srpsku radio televiziju, poručio je da će rekonstrukcija vlade Crne Gore biti 20. jula i da će koalicija za budućnost Crne Gore dobiti mjesto potpredsjednika vlade i ministarska mjesta koja su predviđena koalicionim sporazumom. Mandić je izjavio da će Novoj srpskoj demokratiji, čiji je on lider, u vladi pripasti Ministarstvo prosvjete, resori prostornog planiranja i turizma, dok će Demokratskoj narodnoj partiji pripasti mjesto potpredsjednika i ministra saobraćaja. Potpisali smo koalicioni ugovor koji predviđa rekonstrukciju vlade. Mi smo kao parlamentarna većina uradili mnogo toga. Uradili smo mnoge stvari zbog kojih nas u Briselu i u Europskoj uniji hvale. Dobili smo pozitivan IBAR i mislimo da je sad trenutak da koalicija za budućnost Crne Gore uđe u vlast, rekao je predsjednik Skupštine i Nove srpske demokratije Andrija Mandić. Pa ja sam uvjeren da ono što smo dogovorili sa premijerom Spajićem da će biti realizovano i da će 19. ili 20. jula, a najkasnije li do kraja ovog zasjedanja redovnog Skupštine Crne Gore, to biti završeno. To je naša i obaveza. Imamo u skupštinskoj proceduri tačku izbora i imenovanja. Imamo pokrenutu inicijativu za razrešenje jednog ministra, to ministra pravde. Dakle, bit će rasprava oko promjena u vladi i to je jedna dobra prilika da realizujemo ono što smo dogovorili vezano za rekonstrukciju vlade. Mandić poručuje da će rekonstruisana vlada biti ojačana ministrima koji dolaze iz Nove srpske demokratije i Demokratske narodne partije, koji su spremni na reforme. Oni samo mogu da poprave rad vlade i s tim se postiže da ima pun mandat. Vlada će prvo biti proširena. To nije ona klasična rekonstrukcija koja podrazumijeva promjenu politike vlade. Vlada će biti proširena i okupljena oko istih ciljeva koji su definisani u ekspozeu premijera. Vlada će dobiti iskusne političare, dobit će ljude koji će predstavljati i onaj dio parlamentarne većine koji je do sada davao manjinsku podršku vladi Crne Gore, a nije učestvovao u vladi Crne Gore. To znači da će vlada naredne 3 godine moći slobodno da funkcioniše vezano za odluke koje će imati potpunu prohodnost u parlamentu, to znači glasanje novih zakona, vršenje kontrolne funkcije i svakako vlada bi trebala da ostane u skladu sa onim što je saopštio premijer, otvorena i za nova proširenja, tu mislim i na stranke koje su iskazale želju da uđu u vladu. Mandić je poručio da je u Podgorici, Budvi, Beranama i Andrijevici potreban dogovor ljudi koji su na posljednjim izborima bili zajedno. On je dodao da vlast treba formirati u skladu sa željama građana u tim gradovima. Manji je problem u tome ko može od političara uticati svojim autoritetom, nego svi političari naši koji su učestvovali na tim izborima znaju kome su građani i Andrijevice, i Budve, i Podgorice, i Berana dali glas. Ti ljudi su glasali protiv Demokratske partije socijalista, a glasali su za onu većinu koja je pobijedila na izborima 30. augusta. Dakle,
Neophodno je da ti ljudi koji predstavljaju te građane sjedu, dogovore se u izbornim kampanjama, ima i ovakvih i onakvih riječi, ali na prvo mjesto treba njegovo veličanstvo građanin da bude uvažen. Mandić misli da bi razumna odluka u Podgorici bila da se ne dese vanredni parlamentarni izbori. Potrebno je preduzeti odgovornost za jedan dio preduzeća i u vremenu koje je pred nama pokažu šta treba da rade. Ja sam prezadovoljan na kadrove naše partije u lokalnoj samoupravi. To su ljudi koje zna cijela Podgorica, koji imaju rezultate iza sebe, naglasio je Mandić. Ministar odbrane Crne Gore Dragan Krapović u intervju za Glas Amerike izrazio je uvjerenje da najavljena rekonstrukcija vlade u kojoj bi direktno učestvovale stranke koje se protive NATO-u neće uticati na poziciju Crne Gore kao pouzdane članice alijanse, niti na njene aspiracije da se pridruži Evropskoj uniji. Također izrazio je žaljenje zbog zatezanja odnosa sa Hrvatskom nakon usvajanja rezolucije o genocidu u sistemu logora Jasenovac, Dachau i Mauthausen, uprkos oštrim protestima iz Zagreba. Krapović je međutim istakao da vjeruje da će se to na bilateralnom nivou u narednom periodu vrlo brzo prevazići. Mislim da je jedan broj narativa koje prati usvajanje rezolucije i nekih političkih istupa doprinio da ipak dođe do nekih šumova u odnosima, dođe do određenog nezadovoljstva i zatezanja odnosa. Ja se iskreno tome ne radujem i žalim zbog toga i vjerujem da ćemo to na bilateralnom nivou u narednom periodu vrlo brzo prevazići. Hrvatska je jedan od naših najbližih susjeda i naravno saveznica unutar NATO saveza i neko ko nam je mnogo pomogao u evropskim i euroatlantskim integracijama i mislim da to mora da bude na pravilan način vrednovano i vraćeno. Također rekao bih da je odnos prema Jasenovcu u Hrvatskoj veoma, veoma adekvatan, uspostavljena kultura sjećanja, sve ono što bi trebalo da prati takve strahote u smislu uvažavanja u društvu u Hrvatskoj. Tako da ja je ne posmatram na taj način i vjerujem da to nije bila namjera, da se na bilo koji način uputi bilo kakva packa Hrvatskoj. Ukoliko je to tako shvaćeno, meni je jako žao. Poslanici Skupštine Crne Gore nastavili su rada na dnevnom redu. Danas je bio godišnji izvještaj o radu zaštitnika ljudskih prava i sloboda Crne Gore, kao i izvještaj o stanju zaštite ličnih podataka i stanju u oblasti pristupa informacijama za 2023. godinu. Ombudsman Siniša Bjeković rekao je da je nedopustivo ćutanje administracije u nekim slučajevima, navodeći da su dobili potvrde da državni organi vrlo često ne odgovaraju na molbe i zahtjeve građana. Kazao je da je takvo stanje neodrživo i da je potreban proaktivni odnos naših državnih organa. Predstavljajući izveštaj o radu za prošlu godinu, ombudsman Bjeković je istakao da imaju sve više predmeta u različitim oblastima, a u odnosu na veličinu države imamo veoma veliki broj predmeta kada je u pitanju oblast zaštita od diskriminacije. Ombudsman je posebno upozorio na nedostatak procjene uticaja na životnu sredinu kada su u pitanju veliki projekti. Transparentnost treba da bude prioritet za sve, rekao je Bjeković. Kada su u pitanju organi državne uprave i državni organi u jednom dijelu, moram da kažem da i dalje vlada trend ćutanja administracije, odnosno neodgovaranja na zahtjeve građana, građanke Crne Gore, što je neodrživ i neoprostivo, iskreno rečeno. Ja kažem da ovo nije novina, da smo ovo primijetili u prethodnim izvještajima. Ono što ćemo možda već u vrlo skoroj budućnosti imati priliku da vidimo, to je da se ovaj trend pomjera i u ovu poslovnu godinu i da nešto jednostavno mora da se mijenja. On je također upozorio da se mora više uraditi na planu zaštite prava djeteta, a kada su u pitanju obrazovne ustanove, treba više uraditi po pitanju bolje organizacije prevoza đaka. Bjeković je rekao da brine trend da govor mržnje postaje sve više prisutan kod najmlađih u Crnoj Gori. On je posebno upozorio da je govor mržnje prisutan u medijima i na društvenim mrežama, te da ne čudi da su tome izloženi naši najmlađi. Da je zabrinjavajući trend da poplava govora mržnje, netolerancije, uvredljivog govora vlada među djecom i mladima od 13 do 19 godina starosti, odnosno među adolescentima i tinejdžerima. Kako rješavati to pitanje? Očigledno je da je došao posljednji trenutak da shvatimo
o čemu se konkretno radi i nadam se da ćemo uz pomoć naših međunarodnih partnera razviti jedan projekat da vidimo koje su to bolne tačke crnogorskog društva, zašto je to tako, na kraju krajeva i zašto ne znamo ili ne možemo da se borimo protiv takvih pojava. Naveo je još da ima slučajeva torture i zloupotrebe policijskih ovlašćenja, a da je stalni problem prebukiranost u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija. Još uvijek dakle, imamo slučajeva zlostavljanja, sa zloupotrebe policijskih ovlašćenja sa jedne strane i sa druge strane imamo očito i nedostatak materijalnih uslova u pojedinim jedinicama, dakle u pojedinim jedinicama uprave policije. Što se tiče uprave izvršenja krivičnih sankcija, tradicionalno prenatrpanost ili prebukiranost ovog objekta sa još jednim posebnim aspektom i čini mi se da i ovih dana upravo imamo problem sa kojim ćemo izgleda morati da se pojavimo na jednom sastanku zajedničkom koji će biti upriličen vrlo skoro, a to je oblast zdravstvene zaštite za lica lišena slobode, odnosno lica koja se nalaze na održavanju kazne zatvora. Pjeković je na kraju zaključio da se na putu ka Evropskoj uniji mora uraditi više, a posebno po pitanju jačanja institucionalnih kapaciteta. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović sastao se sa ministrom unutrašnjih poslova Republike Slovenije Boštanom Poklukarom koji boravi u dvodnevnoj posjeti Crnoj Gori. Tokom posjete delegacije dva ministarstva su razgovarali na temu unapređenja saradnje sa posebnim osvrtom na oblast granične bezbjednosti te borbu protiv ilegalnih migracija i krijumčarenja migranata. Šaranović je poručio da je ova posjeta još jedna potvrda dobrih bilateralnih odnosa, te kazao da su odnosi Crne Gore i Slovenije primjer odlične saradnje, ali i dodatan dokaz kontinuirane podrške koju Slovenija pruža evropskoj perspektivi Crne Gore. Ova posjeta i sve ono što se moglo čuti tokom naših sastanaka u prethodna dva dana potvrdilo je ono što mi već odavno znamo, a to je da je Republika Slovenija prepoznata kao jedan od najvećih podržavalaca Crne Gore na ostvarenju njenog strateškog cilja, a to je što je moguće skorije sticanje punopravnog članstva u Evropskoj uniji. Ovakvu podršku koja je još jednom potvrđena tokom dvodnevnog boravka delegacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Slovenije u Crnoj Gori se doživljava ne samo kao podrška naše partnera, već naše prijatelja i to je nešto što je prepoznato u međunarodnim okvirima i nešto je zaista što pozitivno utiče na međunarodni ugled Crne Gore. Pored saradnje na evropskom putu, potvrdili su odličnu saradnju između ministarstava unutrašnjih poslova Slovenije i Crne Gore. Šaranović je posebno istakao važnost operativne saradnje dvije policije. I danas smo dobili čvrsto obećanje od slovenačkog ministra unutrašnjih poslova da u najskorijem periodu možemo očekivati delegiranje slovenačkog oficira za vezu u Crnoj Gori. Ta međunarodna policijska saradnja je bila pretpostavka za postizanje onoga što je apsolutni prioritet Ministarstva unutrašnjih poslova Crne Gore, a to je odlučna borba protiv svih oblika kriminaliteta sa fokusom na borbu protiv organizovanog kriminala. Također, jedna od važnih tema koje su se čule tokom ovih sastanaka tiču se oblasti ilegalnih migracija i krijumčarenja migranata. Ovo je bezbjednostni problem broj jedan na tlu cijele Evrope, tako da je Ministarstvo unutrašnjih poslova Slovenije prepoznalo kontinuirano podizanje kapaciteta Crne Gore u ovoj oblasti, a i dalje smo snažno posvećeni harmonizaciji našeg zakonodavnog okvira i konstantno prilagođavanje onome što znači zakonodavstvo Evropske unije u ovoj oblasti. Također, kako je poručio, dogovorena je dalja konkretizacija međupolicijske saradnje i kada je u pitanju borba protiv krijumčarenja narkotika, tako da su dvije policije dale snažan doprinos razbijanju organizovanih krijumčarskih mreža, ne samo na teritoriji Balkana, nego i cijele Evrope. Nosilac liste Budva naš grad Nikola Jovanović saopštio je da je danas uputio poziv za razgovor na temu formiranja vlasti u Budvi Mladenu Mikijelju, koji je predvodio listu za budućnost Budve.
Danas sam uputio poziv Mladenu Mikijelju, koji sam najavio sinoć u emisiji Reflektor. Zbog građana Budve neću se osvrtati na ucjene koje sam pročitao preko jednog portala, jer veliki čovjek postavlja stroge zahtjeve sebi, malih čovjek postavlja drugima. Pozivam gospodina Mikijelja da priznamo i uvažimo vrijednost građana da bismo imali sopstvenu, naveo je Jovanović u objavi na Facebooku. Predsjedništvo opštinskog odbora Nove srpske demokratije Berane uputilo je predsjedniku Nove srpske demokratije Andriji Mandiću inicijativu za isključenje iz stranke Milorada Đukića, odbornika u Skupštini opštine Berane. Na zahtjev Mandića, predsjednik izvršnog odbora Jovan Vučorović sazvao je elektronsku sjednicu tog stranačkog organa na kojoj je jednoglasno konstatovano da se Đukić isključuje iz Nove srpske demokratije. Ova odluka je donešena kao krajnje rješenje, a nakon brojnih napora predsjedništva Nove srpske demokratije Berane i svih odbornika Nove srpske demokratije u tom gradu da odbornik Đukić podrži dogovorenu rotaciju funkcija predsjednika opštine i predsjednika Skupštine opštine Berane, saopšteno je iz NSD-a. Slijede i ostale vijesti iz Crne Gore. Ministarstvo inostranih poslova Rusije naglasilo je da smatraju neprijateljskim aktom neskrivene cenzure odluku da se u Crnoj Gori uvede potpuna zabrana emitovanja programa za 20 ruskih medijskih operatera. Ovaj najnoviji ispad crnogorske vlade, kako su kazali, smatraju neprijateljskim aktom neskrivene cenzure, koji je s jedne strane dao privid zakonitosti grubim kršenjem medijskih sloboda, a sa druge strane da se zadobije naklonost Brisela Evropskoj uniji u nadi da će ostvariti cijenjeni napredak na evropskom putu. Spremni su da nastave svoju politiku podrivanja demokratskih temelja sopstvenog društva i države i da svojim građanima uskrate pravo na pristup informacijama sa jedinom svrhom prilagođavanja rusofobičnoj transatlantskoj agendi. Ove neprijateljske akcije neće ostati bez asimetričnog odgovora, predočili su iz Ministarstva inostranih poslova Rusije. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović donio je odluku o raspisivanju izbora za odbornike u Skupštini opštine Gusinje i Skupštini opštine Kotor. Shodno odluci, izbori u opštini Gusinje bit će održani 15. septembra ove godine, u opštini Kotor 29. septembra ove godine. Prilikom određivanja datuma izbora, pored propisanih zakonskih rokova, predsjednik Crne Gore u vidu je imao neophodnost da se obezbijedi kvalitetno sprovođenje izbornog procesa, naročito u kontekstu nesmetanog trajanja turističke sezone, navodi se u saopštenju iz predsjedništva. Premijer Srbije Miloš Vučević ocijenio je da su tvrdnje premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija o navodnoj ugroženosti takozvanog Kosova izmišljene, istakavši da su na Kosovu i Metohiji ugroženi jedino Srbi i njihova prava. U pitanju su vojne baze Vojske Srbije koje se tu nalaze godinama i Srbija time ne krši ni jedan međunarodni sporazum i dokument, kao ni rezoluciju Ujedinjenih nacija 1244. To što Kurti po ko zna koji put pokušava da napravi medijsku dramu kako je takozvano Kosovo navodno ugroženo, nije ništa do još jednog prodavanja magle njegovim zapadnim sponzorima, kaže Vučević. Kako je istakao, niti je Kurti žrtva, niti je bilo ko ugrožen osim srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, kojem isti taj Kurti uskraćuje osnovna ljudska prava. Kurti je u razgovoru za CNN zatražio od međunarodne zajednice da izvrši pritisak na Srbiju kako bi vojne baze oko Kosova bile uklonjene. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetio je danas manastir Studenica i istakao da je rekonstruisani put Studenica-Rudno važan za mještane i sve koji hoće da posjete tu srpsku svetinju. Vučić je izjavio danas da je izgradnja puta Studenica-Rudno koštala 6 miliona eura, dodajući da je država to mogla da uradi jer je danas u boljem stanju nego što je ikada bila i hoće da ulaže i pomogne svakom svom dijelu. Više detalja u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas da je Studenica posebno mjesto na kojem se prepliću srpska prošlost i srpska budućnost. Vučića je dočekao iguman manastira Arhimandrit Tihon i upoznao ga sa historijskim, kulturnim i vjerskim znamenitostima manastira. Hvala vama na posjeti. Bože, izvolite.
Predsjednik Srbije se nakon toga obratio mještanima Golije i sela Rudno. On je naglasio značaj rekonstruisanog puta Rudno-Studenica i kazao da država hoće da pomogne svakom dijelu Srbije, te da je država Srbija danas u boljem stanju nego ikada što je bila. I ovo je jedna naša lepa poruka, rekao bih, da moramo da brinemo za ljude, da moramo da vodimo računa o ljudima, o njihovim problemima i onima o kojima smo manje brinuli u prethodnih 50 i 60 godina, da baš njima posvetimo pažnju. Ne samo onome što se zbiva u centru Beograda ili centru Novog Sada, već svim ljudima koji, čini mi se, čuvaju našu otadžbinu, brinu o njoj, ali čuvaju svoje ognjište. I hvala vam što ste me ovdje na ovako lep način dočekali. Vučić je najavio da će brzo nastaviti sa ulaganjima u ostalim selima ovog dijela Srbije. On je podvukao da je Srbija danas ozbiljna i odgovorna, da želi mir, ali nikome na svijetu neće dozvoliti da joj ugrozi njenu slobodu. Vučić se također osvrnuo na izjave američkog predsjednika Joea Bidena i američkog generala Wesleya Clarka o NATO dejstvima 1999. godine. Da Srbija niti je moguće, niti će ikada više biti bilo čiji plen, kao što je bila 99. godine. I Srbija je danas ozbiljna, odgovorna, želi mir, ali nikome na svetu neće dozvoliti da ugrozi slobodu našeg naroda. Vučić je također izjavio da ne može da govori o tome koje su tajne službe spriječile da Srbija postane vodeća zemlja u iskopavanju litijuma, jer ne želi da ugrozi pozicije Srbije. Ali ne zaboraviti i drugo što je bio cilj, to je da Srbija zakasni i da Srbija ne može da iskoristi, jer mi da smo to počeli na vreme, mogli smo da otvorimo rudnik 2026. godine. Imali bismo strahovitu prednost u odnosu na sve druge. Ovako mi tu prednost tog tipa više nemamo. Nadam se samo da nećemo izgubiti svaku vrstu prednosti koju bismo mogli da imamo u odnosu na druge u regionu. Vučić se na kraju zahvalio mještanima na gostoprimstvu i najavio brojne projekte za ovaj kraj Srbije. Oficiri Federalne službe bezbjednosti Rusije spriječili su pokušaj ukrajinskih specijalnih službi da dignu u vazduh tri visoka ruska vojna zvaničnika u Moskvi, saopštio je Centar za odnose sa javnošću Federalne službe bezbjednosti. Kako su naveli, priveden je državljanin Rusije, rođen 1994. godine, a koji je po nalogu ukrajinske vojske obavještajne službe putem kurirskih službi organizovao isporuku tri eksplozivne naprave velike snage maskirane u pakovanju poklona na adrese stanovanja u Moskvi načelnika resora Ruskog ministarstva odbrane. U fokusu svjetske javnosti je summit NATO-a u Vašingtonu. Američki predsjednik Joseph Biden je na samitu NATO-a između ostalog govorio o značaju, doprinosu i opredjeljenju alijansi u održavanju mira i naveo da je intervencijom NATO-a 1999. godine na Balkanu zaustavljeno etničko čišćenje. When war broke out in the Balkans, we intervened to restore peace and stop ethnic cleansing. Kada je izbio rat na Balkanu, intervenisali smo da uspostavimo mir i zaustavimo etničko čišćenje. To američki prijatelji nikada neće zaboraviti. Ko napada naše prijatelje, napao je i nas. Biden je rekao svjetskim liderima da je NATO moćniji nego ikada, ističući širenje alijansi dok je on na funkciji. Ovaj trenutak u istoriji zahtjeva našu zajedničku snagu, rekao je Biden, naglašavajući rješenost NATO-a da pomogne Ukrajini da se odbrani od ruske invazije. Potpunog potčinjavanja Ukrajini da zbriše Ukrajinu sa mape. Ukrajina može i hoće da zaustavi Putina. Rusija neće pobijediti, ali Ukrajina hoće. Američki general Wesley Clark je ranije u intervju CNN-u rekao da je Srbija ruska ruka na Balkanu i da služi ruskim interesima. On je izjavio da se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić predstavlja kao da igra s obje strane, ali kad dođe vrijeme on će učiniti ono što Putin bude tražio od njega. Ovo je sve priča o etničkom čišćenju na Balkanu.
Gledali smo dovoljno nasilja, ubistava, silovanja na Balkanu u posljednjih 30 godina i mislili smo da je NATO to zaustavio. Ali ako ne uspijemo u Ukrajini, taj problem istog trena stiže na Balkan, zaključio je Wesley Clark. Od 10. do 12. jula na Žabljaku će se održati 22. poetski pjesnički festival pod nazivom Petrovdanski pjesnički vijenac. Riječ je o najvećoj kulturnoj manifestaciji koja se tokom godine održava u gradiću pod Durmitorom. Kako je saopštio savjetnik za sport i kulturu i član književnog kluba Vidomir Španjević u izjavi za Srpski radio, ova manifestacija svake godine okuplja preko 50 pjesnika iz Crne Gore i okruženja. Španjević je saopštio da je prvog dana manifestacije zavičajno veče pjesnika Durmitorskog područja koje obuhvata tri opštine. Taj da tu veče ćemo okupiti sve pjesnike sa ovog područja, onda u sklopu tog, kroz taj poetski matine, znači u okviru Petrovdanskog pjesničkog vijenca, bit će dodijeljena i nagrada Durmitorski vijesnik za mlade pjesnike koji su vezani za ovo područje boravkom, porijeklom ili pjesničkom temom, svakako sa srpskog jezičkog područja, a koji do sada nisu objavili ni jednu knjigu. Kako je dodao, za najboljeg je pripremljeno štampanje njegovog prvog izdanja, ali i novčana nagrada. Za vrijeme trajanja festivala 10. i 11. jula bit će otvorena izložba Tako su govorili naši preci. A, znači, u sklopu samog festivala, baš u tom vremenu koje ste već vi naveli, znači u jednom finom prostoru, svi naši posjetioci i učesnici moći je da pogledaju tu jednu predivnu izložbu, a ta izložba, kako bi se bolje nazvala, nego Tako su govorili naši preci. Kako je kazao Španjević, ove godine ima preko 50 učesnika. Poštovani gledaoci, toliko od nas za večeras. Ostanite i dalje uz program naše televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.